Zajedničko regionalno tržište Zapadnog Balkana ima čak 18 miliona ljudi, a ako se formira do 2024. značila bi bolju trgovinu i slobodan protok robe, usluga, kapitala i ljudi. Sve to mnogo bi značilo za zemlje regiona, smatraju u Savjetu za regionalnu saradnju, i može samo doprinijeti evropskom putu svake zemlje pojedinačno, a nikako biti prepreka ili zamjena za Evropsku uniju. Ovaj plan koji će sutra biti usvojen je zapravo proširio 4 osnovne slobode o kojima neke druge inicijative također govore, vi ste pomenuli mini Schengen, i na oblast kao što su integracije ili saradnja, bliže saradnje i povezivanje u oblasti industrije, inovacija, ali i mobilnosti, odnosno kretanja i međusobnog priznavanja kvalifikacija, kao i investicije. Nezaposlenost, ekonomska situacija, odliv kvalifikovane radne snage, mladi ljudi koji napuštaju naše ekonomije, to je sve obeshrabrujuća stvarnost Zapadnog Balkana, kaže Miščević, i vjeruje da bi se na ovaj način ti problemi mogli uspješnije prevazići. Ono što je recimo u vrijeme pandemije moglo biti od velike koristi je međusobno priznanje kvalifikacija i diploma. Koji će omogućiti svima nama da pod istim uslovima kao u svojim državama radimo u bilo kojoj od 6 ekonomija Zapadnog Balkana. U uslovima COVID-a mnogima od nas ovdje u regionu su falili lekari, medicinsko osoblje, i to je jedna od stvari koje međusobno priznavanje kvalifikacije i diploma može da pomogne. Jedna od stvari koja je također za korist od svih nas, za sve nas, naravno, to su zeleni koridori. Bilo je potrebno obezbediti da zapravo bez ikakvog ograničenja, posebno transport potrebnih materijala, medicinskog materijala, bude nesmetan i bez zadržavanja. Tako da smo od 2000 kamiona na početku danas došli na 30.000 kamiona. Jedan od prvih benefita koji je nastao iz ove saradnje je smanjenje cijena roaminga na Zapadnom Balkanu, dok će od jula naredne godine on biti besplatan. I obezbediti da i prilikom putovanja u Evropsku uniju zapravo tarife za roaming ne postoje. Sjutrašnji samit u Sofiji otvorit će njemačka kancelarka Angela Merkel, a tu će biti i evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Nije poznato ko će sutra predstavljati Crnu Goru, ali nam organizatori potvrđuju da je i Podgorica najavila potpisivanje ovog sporazuma.